Dobar vam dan, poštovani gledalci, dobrodošli u novo izdanje emisije BHT1 Uživo. Ja sam Hatka Nezirević, a evo koje vam sadržaje između ostalog danas donosimo. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine usvojilo program rada za period od 2024. do 2026. godine. U emisiji sa našim gostima razgovaramo o aktuelnim političkim i ekonomskim temama. Na Međunarodni sajam privrede u Mostaru dolazi 800 izlagača iz 30 zemalja. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine usvojilo je program rada za period od 2024. do 2026. godine. Program je fokusiran na preporuke koje proizilaze iz izvještaja Evropske komisije za dalji evropski put Bosne i Hercegovine, kao i ispunjavanje obaveza iz sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Između ostalog, donesena je odluka o uspostavi programa sigurnosti civilnog zrakoplovstva Bosne i Hercegovine. Detalje donosi Leila Čeljo. Kako smo mogli čuti od samih ministara, današnja sjednica Vijeća ministara poprilično kratka, ali efikasna. Ono što smo mogli čuti od ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine jeste da je ono što je najvažnije usvojeno, a to je program rada Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Nadalje izdvajaju i usvajanje, odnosno formiranje komisije za suzbijanje i zloupotrebu opojnih droga. Kažu, pohvalno je što je konačno i formirana ova komisija. Upravo za to godinama se zalagao zastupnik SDP-a, zastupnik u zastupničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Saša Magazinović, a upravo ova komisija je važna u samom procesu legalizacije kanabisa u medicinske svrhe. Kako smo mogli čuti od ministra prometa i komunikacija Bosne i Hercegovine Edina Forte, on je pohvalio činjenicu da je usvojen program sigurnosti civilnog zrakoplovstva Bosne i Hercegovine, a kaže pohvalno i to što je usklađen i uspostavljen komitet za sigurnost. Ono što je jasno da na današnjem dnevnom redu sjednice Vijeća ministara Bosne i Hercegovine nije bilo reformskih zakona, ali evo koje su poruke nakon sjednice slušamo u nastavku. Usvojili smo program rada Vijeća ministara, to je jedan super važan dokument. Još nekoliko važnih dokumenata, kolegu Magazinovića sam vidio malo prije da komentarše, formirana je napokon ta komisija za kako se to kaže, tačno zove opojne droge, ona se zove tačno suzbijanje zloupotrebe opojnih droga. Vrlo važna komisija koja treba da prati svjetske trendove, da omogući procese. Ono također što bih htio reći je da smo danas nakon 2008. po prvi put revidirali program sigurnosti u zrakoplovstvu u Bosni i Hercegovini. Sve međunarodne konvencije, kako evropske, tako i svjetske konvencije, prije svega Čikaška konvencija, koja nas obavezuje na saradnju, međunarodnu saradnju u oblasti sigurnosti u zrakoplovstvu, mi smo napokon to uskladili i danas smo to usvojili nakon što smo uspostavili Komitet za sigurnost još krajem prošle godine. Kako sam i kazala, na dnevnom redu same sjednice nije bilo reformskih zakona, ali mogli smo čuti od ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedina Konakovića i lidera Naroda i pravde da očekuje da bi upravo u narednih 7 do 10 dana upravo ovdje u zgradi Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine da bi mogao biti organizovan još jedan u nizu sastanaka partnera na državnom nivou i ovom prilikom je pozvao partnere SNSD i HDZ da se odazovu ovom pozivu da konačno sjednu za isti sto, razgovaraju o reformskim zakonima, u prvom redu zakonu o sudu Bosne i Hercegovine. Leila Čeljo, BHT1, Sarajevo. O aktuelnoj političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini u nastavku razgovaramo sa Dženanom Đonlagićem, delegatom u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan vama i svakako dobar dan svim gledalcima. Da, evo vidjeli smo, Vijeće ministara održalo je sjednicu, nije bilo reformskih zakona, nije bilo važnih zakona na stol. Zbog čega, gospodine Đonlagiću? Nije još nešto važno bilo. To zaboravljamo. Dakle, aktuelno Vijeće ministara Bosne i Hercegovine nije usvojilo redovni budžet institucija BiH za 2024. godinu.
Znamo da je to jedan od najvažnijih finansijskih dokumenata jedne države. Nema ga ni u formi nacrta. Na vijeću ministara duga je procedura. Tek poslije toga ide predsjedništvu BiH na utvrđivanje prijedloga, pa onda tek kroz oba doma državnog parlamenta ulazimo u peti mjesec probijanja svih zakonskih rokova, neusvajanja državnog budžeta. Ja mislim da je to trebala biti osnovna tema, očito da nema saglasnosti. Zašto nije bila u državnoj vlasti? Da, ako već smo vidjeli poruke iz Republike Srpske od gospodina Dodika i nekako nismo ni očekivali da će biti usvojena ni odluka o privremenom finansiranju, ipak ministar financija je potpisao odluku o privremenom finansiranju. Zbog čega ovako dugo se čeka na usvajanje budžeta? Vidite, odluka o privremenom finansiranju nije politička stvar i nije politička odluka. Kreatori Dejtonskog ustava su to predvidjeli i ustav u Bosni i Hercegovini postoji, dakle, vrlo jasna odredba da ukoliko institucije BiH nemaju redovni budžet, prelazi se automatski na privremeno finansiranje. Tako da u formalno-pravnom smislu nikakva politička odluka nije donesena, nego se slijedila ustavna odredba. Dakle, evidentno je da ne postoji nikakav konsenzus unutar državne vlasti niti po jednom pitanju. Mi smo u prethodnom periodu imali nekoliko usvojenih takozvanih evropskih zakona koji, po mom dubokom uvjerenju, u svom sadržaju ne ispunjavaju evropske kriterije, i to ćemo vidjeti jednog dana kada krenemo u pregovarački postupak, odnosno kada bude od institucija Evropske unije vršen pregled ispunjavanja kriterija Evropske unije, BH zakonodavstva sa pravnom stečevinom Evropske unije, zapravo vidjet ćemo da ćemo sve ove zakone morati revidirati i ponovo ići na usvajanje. Tu prije svega mislim na zakon o VSTV-u, zakon o sukobu interesa, gdje su izvršene mnoge derogacije. Recimo, sukobu interesa je derogiran na način da samo tretira zvaničnike unutar institucija BiH, ali ne i zvaničnike izabrane na entitetskom, kantonalnom ili nekom drugom nivou. Dakle, kao da samo zvaničnici unutar BiH institucija idu u Evropsku uniju i ispunjavaju evropske zakone. Dakle, zakon o VSTV-u je nekoliko puta mijenjan, čak i u jednoj odredbi stoji da će se za godinu dana usvojiti drugi zakon koji će biti usklađen sa evropskim standardima. Dakle, nema nikakve dileme da je odluka Evropskog vijeća bila geopolitička i geostrateška, i ona je također u kontekstu evropskih izbora koji se održavaju u junu mjesecu, gdje ovi pojedini aktuelni evropski zvaničnici idu ponovo na izbore i traže svoj drugi mandat, kao recimo na čelu Evropske komisije. Da. Da se ponovo vratim na ovu priču o budžetu. Šta znači neusvajanje budžeta evo do petog mjeseca? Znamo da ulazimo u godinu kada su lokalni izbori. Da. Hoće li oni zapravo biti dovedeni u pitanje, odnosno njihovo održavanje? Pa suština neusvajanja budžeta u praksi znači da ne može aktuelna vlast na državnom nivou pokrenuti niti jedan novi projekat. Dakle, privremeno finansiranje znači da se nivo troškova pokriva samo na nivou prethodnog usvojenog budžeta iz 2023. godine. Dakle, nema novih projekata, nema novih razvojnih programa. A što se tiče finansiranja lokalnih izbora, to je riješeno prilikom odnosno visoki predstavnik je donio tu odluku pred opšte izbore 22. Tako da je na neki način automatizirao i taj proces, i vidjeli smo da je državni ministar financija doznačio sredstva Centralnoj izbornoj komisiji, ali samo u onom dijelu koliko su opšti troškovi lokalnih izbora. On nije doznačio sredstva koja su u kontekstu izmjena izbornog zakona vezano za unapređenje izbornog procesa, da, i eventualno uvođenje nekih tehnologija kao pilot projekta. Da, i tu bi Centralna izborna komisija zapravo mogla imati probleme. Dakle, ova sredstva koja je državni ministar financija doznačio ne pokrivaju taj dio
troškova. Na koji način će to Centralna izborna komisija riješiti u dogledno vrijeme, ćemo vidjeti da li će se Evropska delegacija ili neki donatori, OSC i druge organizacije kojima je izgleda više stalo do integriteta izbornog procesa nego aktuelnoj vlasti, moguće da će biti neka donatorska sredstva vezano za opremu koja bi bila testirana kao pilot projekat na određenim izbornim područjima za ove izbore. Iako ja mislim da je ova odluka donesena da zapravo se unaprijedi integritet izbornog procesa, čije efekte ćemo u punom kapacitetu moći implementirati na opštim izborima 26. godine. Da. Zašto političari u Bosni i Hercegovini, zapravo državni parlamentarci, nisu se mogli dogovoriti oko tehničkih izmjena izbornog zakona, pa evo, morao reagovati visoki predstavnik? Vidjeli smo kako je reagovala vlast u Republici Srpskoj, Narodna skupština Republike Srpske usvojila je svoj nacrt izbornog zakona. Oni su negdje i uslovili parlamentarnu skupštinu Bosni i Hercegovine, ako zapravo je mogu zapravo usloviti svoje partnere u vlasti. Da, svoje partnere u vlasti, da moraju poništiti sve odluke koje je donio visoki predstavnik. Šta će se dalje dešavati? Ono što je ključno pitanje, zapravo i kada vidimo, evo, radi Vijeće ministara i Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, pogotovo ova posljednja sjednica, je li državni parlament u svojevrsnoj blokadi ponovo? Pa on nije formalno pravno u blokadi, ali jeste smanjen intenzitet i dinamika donošenja odluka i usvajanja zakona. Nije bilo neka velika dinamika ni prije toga, ali nekoliko je uzroka zašto aktuelna vlast nije dogovorila tehničke izmjene izbornog zakona. Prije svega zato što je HDZ Bosne i Hercegovine to blokirao jer je želio da te izmjene izbornog zakona idu sa izmjenama političkog dijela izbornog zakona vezano za način izbora članova predsjedništva Bosne i Hercegovine, što apsolutno nije bio nikakav evropski uslov vezano za otvaranje pregovora, a SNSD je to blokirao iz jednog razloga što je u sadejstvu djelovanja sa HDZ-om i iz drugog razloga zato što su to, ja po mom dubokom uvjerenju, dvije političke organizacije koje ne žele unapređenje izbornog procesa u smislu smanjenja manipulacija na izbornim mjestima, odnosno na biračkim mjestima. To su velike političke organizacije koje su navikle da u prethodnim izbornim ciklusima imaju kontrolu u biračkim odborima i na taj način se vrši određena manipulacija voljom birača. Svi mi u Bosni i Hercegovini znamo po domaćim i po međunarodnim ocjenama da je izborni proces u Bosni i Hercegovini duboko kompromitovan, da to nije u skladu sa demokratskim principima i standardima i da bi zapravo morali poraditi na tome da koliko je moguće umanjimo ljudski faktor koji utiče na promjenu izborne volje građana. Da. I kada vidimo sva ova uslovljavanja, kakva je onda budućnost koalicije na državnom nivou? Vidjeli smo što je Dodik rekao. Rekao je da će ponuditi zapravo stranci demokratske akcije da ponovo prave neku priču. Vidjeli smo i odgovor SDA koji u javnosti tumače dvojako. Šta će se dalje dešavati? Pa stvar je potpuno jasna. Dakle, trojka okupljena oko HDZ-a i SNSD-a ima da završi ovaj mandat do 26. godine, kada će građani Bosne i Hercegovine na izborima zapravo ocijeniti aktuelnu vlast. Dakle, to nema nikakve dileme. Prekompozicija državne vlasti je vrlo složen politički proces, vrlo složen poslovnički proces. Podsjetimo se da su zastupnici SDP-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske dali četvrtog delegata SNSD-u u Državni dom naroda i to zapravo znači da niti jedna odluka vezana za prekompoziciju državne vlasti se ne može desiti bez odluke SNSD-a i bez odluke HDZ-a. U ovom trenutku ja ne vidim nikakvu mogućnost prekompozicije državne vlasti, niti mislim da bi to bilo uopšte politički izvodivo i politički mudro, bar sa stanovišta nas iz opozicije. Dakle, mi želimo da vidimo test aktuelne vlasti na izborima 26. godine i da zapravo građani daju svoju konačnu ocjenu
kako je državna vlast radila u mandatnom periodu 22-26. Da, evo kada spominjete četvrtog delegata SNSD-a u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, njemu prijeti oduzimanje mandata nakon prihvatanja apelacije PDP-a. Ako sud Bosne i Hercegovine tako odluči, SNSD znači gubi kontrolu u Domu naroda i da li to u konačnici nešto mijenja? Pa vidite, ne gubi nužno. Dakle, odluka Ustavnog suda je bila da zapravo sud Bosne i Hercegovine treba da preispita svoju raniju odluku. Dakle, mi ne znamo kakva će biti ponovna odluka apelacionog odjela suda Bosne i Hercegovine. Pod pretpostavkom da apelaciono odjeljenje kaže da SNSD gubi tog četvrtog delegata, tek onda ponovo Centralna izborna komisija organizuje žrijebanje i dakle PDP i SNSD idu praktično ono, jeli, 50-50 u žrijebanje tog četvrtog delegata. Tako da ja mislim da je to, rekao bi, dug put do tog momenta, da. I uopšte ne znači da će PDP dobiti tog drugog, odnosno da će opozicija iz RS-a dobiti tog drugog delegata i kada će se to desiti. Mislim da će proteći još puno vremena i to apsolutno neće imati, ja mislim, nikakvog utjecaja na prekompoziciju državne vlasti. Da. Evo, moram vas pitati da prokomentarišete jučerašnju posjetu predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Denisa Bećirevića NATO alijansi u Briselu. Čuli smo poruke generalnog sekretara NATO-a, poruke podrške. Kako na sve to gledate? Pa recimo, bio bi jako sretan da je gospodin Bećirović odnio u sjedište NATO-a program reformi Bosne i Hercegovine za 23. i 24. godinu koje Vijeće ministara Bosne i Hercegovine u ovom sazivu nije usvojilo. Podsjetimo se da je vrlo važna bila izjava gospodina Stoltenberga da je Bosna i Hercegovina u akcionom programu za članstvo. Dakle, još jednom se zapravo potvrđuje teza iz 2019. godine kada smo tvrdili da je Bosna i Hercegovina aktivirala akcioni plan za članstvo i da je ušla u program akcionog plana za članstvo, tada usvajanjem prvog AMP-a, odnosno prvog programa reformi u predsjedništvu Bosne i Hercegovine 2019. godine, kada smo zapravo uslovili formiranje vijeća ministara BiH tada tim programom reformi. Naglašavam, aktuelni saziv Vijeća ministara Bosne i Hercegovine apsolutno nema u svom programu rada NATO integracije, nema u svom programu rada usvajanje programa reformi, a što je zakonska obaveza koja proizilazi iz zakona o odbrani, i bio bi sretniji da je predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine otišao sa tim dokumentom u sjedište NATO-a. Rekao, aktuelna vlast to nije uradila, iako je on dakle svojim glasom podržao predsjedavajuću Vijeća ministara Borjanu Krišto i na neki način dakle podržao ovu aktuelnu vlast koja ne radi taj dio NATO integracija uopšte. Dakle, to uopšte nije u djelokrugu rada aktuelne državne vlasti, ali dobro je, dakle, što smo čuli poruku generalnog sekretara NATO-a da je Bosna i Hercegovina aktivirala MAP i da se nalazi u akcionom planu za članstvo. To znači da je Bosna i Hercegovina u određenom smislu pod sigurnosnim kišobranom NATO-a i to je dobra poruka za građane Bosne i Hercegovine. Imamo minut vremena, ja imam dva pitanja i molim vas za brze odgovore. Moram vas pitati, evo, aktuelna priča ovih dana o okupljanju predstavnika bošnjačkih stranaka iz regiona. Kako gledate na ovu priču i je li zapravo moguće jedno takvo okupljanje? Ja mislim da je to potpuno nepotrebno, da je to politički suludo. Je li to sad pandam srpskom svijetu, stvaranje nekog bošnjačkog svijeta? Dakle, politika koju ja zastupam i politička organizacija DF kojom je pripadamo, mi se zalažemo za građanski koncept Bosne i Hercegovine u kojem zapravo smo mi državljani Bosne i Hercegovine. Ti ljudi koje je gospodin Konaković pozvao, oni učestvuju u političkom sistemu drugih zemalja i drugih država. Dakle, u kojem kapacitetu je taj poziv? Ja mislim da političke partije ne trebaju organizirati takve skupove i to su, dakle, to je etnički koncept modela upravljanja i modela uređenja zemalja za koji ja mislim da u 21. stoljeću je zapravo epoha ili razdoblje
ljudskih prava zasnovani na pravima pojedinca, a ne na pravima etničkih skupina. Da. I evo za kraj anketno pitanje koje postavljamo svim našim gostima. Kako zaustaviti fenomen političkih preletača i kome je to u interesu? Pa vidite, to jeste reputacijski rizik i politički rizik svake političke organizacije. U ovim posljednjim izmjenama Kristijana Šmita nismo imali taj obuhvat izmjena. Dakle, po izbornom zakonu i dalje mandat pripada pojedincu, dakle zastupniku, a ne političkim organizacijama. I ja mislim da je jedina moguća prevencija jeste da zapravo političke organizacije kada predaju kandidatske liste Centralnoj izbornoj komisiji zapravo povedu računa ko je na tim kandidatskim listama, da to budu ljudi od dostojanstva i integriteta i da je to jedina prevencija u ovom trenutku po postojećem izbornom zakonu. Hvala mnogo što ste bili naš gost. Molim lijepo, svako dobro. Dženan Đonlagić, delegat u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, bio je sa nama. Lenor vam predstavlja, da li je moguće da će veš imati svježinu kao da je osušen na suncu, iako živiš u gradu? Sada je to mnogo jednostavnije. Samo koristi Lenor Fresh Air i tvoj će veš biti svjež kao da je osušen na suncu. Osjećam se dobro u Lenoru. Znoj i zagađenje su dio tvog dana, ali ne moraju biti dio tvoje kože. Novi Gillette Mach 3 Charcoal sa Mach 3 najfinijim oštricama koje i uklanjaju nečistoću s tvoje kože za glatko brijanje svaki put. Pokaži svoj najbolji izgled uz Gillette. Najveći sajam namještaja Sarajevo Four Walls od 25. do 28. aprila, dvorana Zetra. Očekuje vas veliki izbor namještaja i najbolje cijene. Dođite i doživite trenutak inspiracije. Ima li mista Šime? Pa Kalciju je poklopac uvijek otvoren. A za nas? Kobe proteinima reka ne. Stisni se unutra, stižu vitamin D i omega 3. Sve dobrobiti ribe stisnute ka sardine u konzervi. Samo riba, sol i ulje. Eva. Voda sam, jer tečem kristalno čista iz dubina majke zemlje hiljadama godina. I nisam voda, jer nijedna voda ne može učiniti za tebe ono što mogu učiniti ja. Donat. Najviše što priroda može učiniti za tvoju probavu. Si, vos de qué parte sos? Yo de aquí. Ah, mira. Samsung Galaxy S24, Samsung Galaxy S24 Plus, samo u BH Telekomu. Po fenomenalnim cijenama, samo uz Moja TV Full S paket. BH Telekom, moja priča. I prije tvog rođenja bio sam tu. Bio sam tu i za tvoje prvo uljepšavanje. I za tvoj prvi spoj. Bio sam tu pri traženju idealne ravnoteže. I tu sam za sva jako ozbiljna jutra. Već više od 100 godina Dukat je uz vas. Dukat, posvećen vama od 1912. Zašto ne? Ponoviti omiljenu pjesmu po 100. put. Pogledati omiljeni film još jednom. Poljubiti istu osobu opet i opet. Ma samo ponovi ako nešto voliš. I dopusti da i mi ponovimo tvoj najdraži sladoled u multipaku. Vrijedi ponoviti. Ledo. Preko svake rute, za sekundu, vrhunske minute. Poziv, poruka, neta, bruku, giga. Ultra je beton za tvoj telefon. Ultra je beton za tvoj telefon. Ultra je zicer. Poleti ka ultra planeti za pravo dobre priče. Ultra je beton za tvoj telefon. BH Telekom, moja priča.
napravljena sam od mišića i drame. Od čega si ti? Kokta, napravljena od najfinijeg bilja, prirodnog CO2 i bez kofeina. Prepusti se bogatstvu ukusa. Neka ti svaki dan bude malo poseban. Jafa Napolitanke. Zašto čekati da bol postane nepodnošljiv? Olakšajte brzo različite vrste bolova. Recite ne bolu na vrijeme uz Nalgesin S. Prije upotrebe pažljivo pročitajte uputstvo o lijeku. Za obavijesti o indikacijama, mjerama opreza i neželjenim dejstvima lijeka posavitujte se sa ljekarom ili farmaceutom. Retro se vraća i to sa stilom. Sada u Deichmannu otkrijte vrhunske brendove već od 99,90 km. Volimo cipele i cijene. Deichmann. Wellness Chocolate. 100% novo. 100% preliven. Čokolada. Karamela. 100% integralan. I čoko. I light. Wellness Chocolate. Prepoznajete li nekog? Sad kad sam samo tvoj, onda se predaje zima. Onima koji su svoji, a naši. Za sve naše različite okuse i ukuse. Quattro. U svakom ima nešto posebno. Htjela bih ti Cedevitom reći ono nešto u par riječi. Naruči Cedevitu u kafiću, skeniraj QR kod i nekog razveseli. Uz malo sreće osvoji jednu od 250 vrijednih nagrada. Podijeli ono nešto Cedevita. Dolazi ljubav u tvoj grad. Marija Šerifović, 20. april, dvorana Mejdan, Tuzla. Pamti moj grad, gde smo se sastali. Evo nas nazad u emisiji BHT1 uživo i dalje govorimo o aktuelnoj političkoj situaciji u našoj zemlji. Kako stručnjaci gledaju na posljednja aktuelna dešavanja u Bosni i Hercegovini? U narednim minutama naš gost je emeritus profesor dr. Kasim Trnka, ekspert za ustavno pravo. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan i pozdrav slušalcima i gledalcima BHT servisa. Gospodine Trnka, politička scena u Bosni i Hercegovini je ponovo uzburkana nametanjem tehničkih izmjena izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Vidjeli smo da je uslijedio i odgovor vlasti u Republici Srpskoj. Narodna skupština Republike Srpske usvojila je nacrt izbornog zakona tog entiteta, iako entiteti zapravo zato nemaju nadležnost. Kako gledate na ovu situaciju, odnosno kako tumačite ovaj potez Republike Srpske? Naravno, ovaj potez vlasti Republike Srpske ima svoj kontekst. Nije ovo pojedinačan ovaj aspekt tog pitanja, jer u stvari oni su vrlo konzistentni u svom načinu djelovanja, koji su opredijelili u stvari s činjenicom da žele da umanje značaj države Bosne i Hercegovine, a da pokušavaju da pribave elemente države entitetu. Dakle, to je osnovni njihov koncept, pa su onda sve mjere u tom pogledu treba razmatrati. Kad je u pitanju izborni zakon, prvo treba reći da je to jedna dejtonska i ustavna kategorija, jer u aneksu 3 dejtonskog sporazuma izričito piše da će to parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine donijeti izborni zakon, a također i u Ustavu Bosne i Hercegovine piše da je parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine između ostalog nadležna i da donosi izborni zakon Bosne i Hercegovine. Ali zbog preciznosti treba reći da u uvodnim odredbama izbornog zakona kaže se da taj zakon uređuje izbore za sve institucije na nivou države Bosne i Hercegovine i kaže se utvrđuje principe za ostale nivoe vlasti. E sad, domaće vlasti su još 2000. godine donijele bez nametanja izborni zakon i tačno razgraničile to šta je nadležnost države, a šta je prepušteno entitetima. Mora se doduše reći da je relativno malo ostalo u nadležnosti entiteta.
Ali ovo je sad potez Republike Srpske da donese integralno izborni zakon za Republiku Srpsku, za sve nivoje vlasti, entiteta, opština i gradova u Republici Srpskoj, to se kosi sa ovim što sam malo prije rekao, a i sa činjenicom da ako već postoji državni zakon, ne može entitetski zakon biti u nesaglasnosti ili u protivan državnom zakonu. Ako su htjeli širu autonomiju u izbornom pravu, onda su morali prvo mijenjati izborni zakon Bosne i Hercegovine, pokrenuti postupak promjene izbornog zakona na nivou Bosne i Hercegovine, pa onda razmatrati to pitanje eventualnog proširenja izborne autonomije. Ali nedavno smo čuli u javnosti jednog od funkcionera Republike Srpske koji kaže da Republika Srpska ima izborni suverenitet u odnosu na Bosnu i Hercegovinu, što naravno ni po čemu nije tačno i što se može smatrati samo kao jedna propagandna politička floskula koja treba da opravda aktualno postupanje. Da, i sve ovo što ste rekli, profesore Trnka, to znači da ukoliko ovaj nacrt bude usvojen u formi zakona, da on neće moći biti primjenjiv, ako sam dobro razumio. Pa, u stvari, dolazimo, prvo je veliko pitanje hoće li uopšte biti usvojen taj zakon, jer ovo je prva faza u tom zakonodavnom postupku i ja mislim da taj režim u Republici Srpskoj taktizira, pa će gledati kakav će biti odnos unutar Bosne i Hercegovine i kakva će biti međunarodna konstelacija za ovaj period kada bi trebalo da taj zakon prođe sve ostale faze. Doduše, predsjednik Dodik je rekao da to planira oko 20. aprila. Danas je 9. to znači za narednih 11 dana on bi trebalo da prođe i neku kakvu takvu javnu raspravu, da se onda utvrdi prijedlog zakona, da onda Skupština glasa o prijedlogu zakona i na kraju da se možda interveniše amandmanima na te zakone, da se on definitivno usvoji kao prijedlog zakona, da se objavi u službenom glasilu, da ga potpiše predsjednik Republike, pa tek onda navodno da stupi na snagu. Međutim, time bi se direktno kršio Ustav Bosne i Hercegovine, jer postoji izričita odredba da entitetske i niže institucije javne vlasti moraju djelovati u skladu sa Ustavom i državnim zakonima. To znači da bi se desilo da su oni na taj način prekršili izričite ustavne odredbe, a to bi naravno bio obaveza po nekom redovnom toku stvari, mogao bi intervenisati Ustavni sud Bosne i Hercegovine ako se pojavi ovlašteni predlagač koji bi to tražio, ili ako se ne desi to sa Ustavnim sudom, onda može visoki predstavnik koji je odgovoran za civilnu implementaciju Dejtonskog mirovnog sporazuma. Da, ne bi se desilo prvi put da se krši Ustav. Oglasio se danas OSCE, poručuju da niko osim Centralne izborne komisije ne može voditi izbore jer je to kršenje Dejtonskog sporazuma. Pa to u stvari potvrđuje ovo o čemu sam malo prije govorio. Dakle, potpuno je irelevantno sa pravnog stanovišta pokušaj formiranja organa za provođenje izbora u entitetu Republika Srpska, nego je u stvari izričita zakonska i ustavno ovlaštenje Centralne izborne komisije koja dobiva i ovim novim nametnutim dopunama izbornog zakona dobiva još mnogo šire kompetencije. Tako da će imati jako puno posla i ja mislim u stvari da izborna komisija već u jednoj stisci sa vremenom, jer u maju treba da raspiše izbore, a ima stotine različitih izbornih radnji koje treba obaviti do prve nedjelje u oktobru mjesecu ove godine. Da. Dodik je izjavio da je gotov evropski put Bosne i Hercegovine ukoliko Evropa nametne tehničke izmjene izbornog zakona. Koliko su, gospodine Trnka, ova uslovljavanja pogubna za Bosnu i Hercegovinu, za napredak naše zemlje? Pa sigurno, ali u stvari ja mislim da se moramo vratiti na suštinski razlog zbog čega je to tako. Prvo,
Sam Dejtonski mirovni sporazum, nažalost, nije odgovorio na pitanje karaktera rata u Bosni i Hercegovini, nije odgovorio koje su to vrijednosti pobjedile, a koje su poražene Dejtonskim mirovnim sporazumom. S druge strane, sve one političke opcije koje su dovele do rata, praktično su sada dobile mogućnost da djeluju u mirnodopskim uslovima i upravo se to dešava u ovom trenutku, kad predsjednik Dodik nedavno izjavio, kad je nešto bilo govora o Bosni i Hercegovini, pa on rekao, mi se u ratu nismo borili za Bosnu i Hercegovinu, nego protiv Bosne i Hercegovine. Dakle, on i dalje pokušava, ajde da kažemo, mirnim sredstvima da realizuje svoje ratne ciljeve. To doduše važi i za druge opcije koje su involvirane bile u oružani sukob, agresiju na Bosnu i Hercegovinu. Prema tome, problem je u stvari postojanja potpuno dijametralnih koncepata vodećih političkih snaga u Bosni i Hercegovini. I po mom mišljenju, Dodik koji se i sam deklariše da je proruski igrač na ovome području, i kad daje izjave o evropskom putu, da on navodno podržava evropski put, on to više deklarativno kaže da bi na ovaj način u stvari pokazao da može, a ima alate, ima sistem, daje mogućnosti da svaki zakon koji nije u skladu sa njegovim idejama može zaustaviti u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Da. Mnogo se govori o ruskom utjecaju na ovom prostoru. U posljednje vrijeme vlast u Republici Srpskoj, osim priče o secesiji, spominju i moguće sukobe. Je li moguće, gospodine Trnka, da do toga dođe? Pa ja mislim da je to u stvari jedan dio političke igre kad se pokušava podizati tenzija, jer većina političkih aktera u našem sistemu najbolje funkcioniše kad postoje tenzije, jer onda pokušavaju da izvuku neke koristi iz te napete situacije. Tako da ja mislim da realno ne vidim direktnu opasnost od toga, ali s druge strane mislim da je ohrabrujuća činjenica da smo čuli izjave zvaničnika iz NATO saveza, da oni vrlo pažljivo prate situaciju u Bosni i Hercegovini, da to smo bili svjedoci, organizuju vojne vježbe, takozvani brza pomoć, gdje u stvari raspravljaju i testiraju mogućnost eventualne brze intervencije ako dođe do ugrožavanja stabilnosti i mira na ovom prostoru. Po mom mišljenju, može se možda desiti pojedinačne, kako bi to rekli prostim jezikom, čarke na nekim mjestima, ali čini mi se da ozbiljnijih sukoba ne može doći, jer zapravo nema kapaciteta. Potpuno je drugčija situacija 92. i ova sada. Iako, ja lično, iako nisam nikakav stručnjak za tu sigurnost situaciju, ali činjenica da se i Srbija i Hrvatska enormno naoružavaju, a da se sve radi da se oružane snage Bosne i Hercegovine, ako ne minimiziraju ili onemoguće u njihovo ostvarivanje njihove funkcije, pa se kroz budžetska sredstva, na drugi način onemogućava neki razvoj oružanih snaga Bosne i Hercegovine. A želio bih da podsjetim da je u aneksu 1b Dejtonskog mirovnog sporazuma, koji se odnosi na regionalnu stabilizaciju, da je tačno propisano da se mora osigurati balans vojnog potencijala između Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Srbije. A Bosna i Hercegovina zapravo vrlo malo radi, jer je blokiraju u tom osposobljavanju, a vidimo, danas smo čuli informaciju da Francuska isporučit će 12 Rafala Srbiji, već je to, stižu Rafali u Republiku Hrvatsku, Srbija kupuje uveliko rusko naoružanje i tako dalje. Dakle, pa trebamo li biti zabrinuti? Poremećen je taj balans u vojnoj sili, a u stvari praksa pokazuje da
diplomatija može nešto uraditi ako postoji izbalansiran vojni potencijal. Trebamo li biti zabrinuti ako vidimo da se svi naoružavaju, a Bosna i Hercegovina je, evo, zbog političke situacije u problemu u kojem jeste i nema konsenzusa da riješi ta pitanja? Pa ja mislim, jedino nam je, kako bi rekao, svjetla tačka ta činjenica da čak i NATO pak se mijenja, pa je već najavljeno za maj mjesec utvrđivanje kandidatskog statusa za članstvo u NATO savezu. Ali, nažalost, i to pitanje, kao i ova pominjanje rezolucije o Srebrenici koja bi se moglo naći na skupštini Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, uvijek se uzima jedno i drugo kao povod za novu destabilizaciju i novo zaoštravanje odnosa u Bosni i Hercegovini. Da, konstantno slušamo optužbe kako Dodik ruši temelje Dejtonskog mirovnog sporazuma, dok se on sve vrijeme poziva na poštivanje izvornog Dejtona. Ko je bliži Dejtonskom mirovnom sporazumu u ovom trenutku? Ja sam neki dan bile pres konferencija Vijeća kongresa bošnjačkih intelektualaca vrlo detaljno obrazložio to pitanje i dokazao u stvari da idući od pojedinog aneksa Dejtonskog mirovnog sporazuma, posebno zadržavajući se na Ustavu, da pokažem u stvari da je potpuno netačna teza da vlasti Republike Srpske rade sve u skladu sa Ustavom. U stvari se pokazalo da su u najvećem broju akcija koje preduzimaju krše taj Ustav. To se može vidjeti prije svega po činjenici da prva rečenica prvog člana Ustava Bosne i Hercegovine kaže se da je Bosna i Hercegovina država koja nastavlja kontinuitet Republike Bosne i Hercegovine, koja postoji u međunarodno priznatim granicama, koja je članica Ujedinjenih nacija, koja ima pravo da bude članica i drugih međunarodnih organizacija. Na drugom mjestu se pominje pojam entiteta i tu je Dejtonski mirovni sporazum potpuno konsekventan. Nikad uz pojam entiteta ne veže pojam države. To su dakle dvije potpuno različite stvari. I kada je recimo pitanje podjele nadležnosti na tom na čemu insistira režim iz Republike Srpske, oni se stalno pozivaju samo na jednu alineju, jednu rečenicu iz tog člana 3 koji pravi distribuciju nadležnosti između države i entiteta. I zaista tamo u jednoj rečenici piše sve što nije izričito navedeno kao nadležnost Bosne i Hercegovine pripada entitetima. Ali, i oni se stalno pozivaju na tu rečenicu, ali zanimaraju čitav kontekst i tog člana i Ustava Bosne i Hercegovine. Jer tamo kaže dodatne nadležnosti Bosne i Hercegovine Bosna i Hercegovina može preuzeti nadležnosti, dakle bez saglasnosti entiteta, o svim pitanjima koja se tiču suvereniteta, teritorijalnog integriteta i političke neovisnosti Bosne i Hercegovine. Mogu preuzeti sve nadležnosti kada je u pitanju ostvarivanje ljudskih sloboda i prava, aneks 6 Dejtonskog ustava, kada je u pitanju povratak izbjeglica i raseljenih osoba. Dakle, to Bosna i Hercegovina može automatski da preuzme. Malo prije sam spomenuo da je izričito rečeno da je izborni zakon u nadležnosti Bosne i Hercegovine. Pri čemu je, to sad moram kao svjedok i učesnik u Dejtonskom pregovaranju, je tada rečeno, pravili smo ovaj velike kompromise jer smo morali zaustaviti rat, taj tragičan rat u kome su naravno Sjedinjene Američke Države imale i vlastiti državni interes, ali je rečeno, evo, kad bude mirno okruženje, imat ćete prilike da promijenite strukturu vlasti i da donesete ustav koji će biti u skladu sa savremenim demokratskim. I ta prilika je otvorena i dalje i treba ju je iskoristiti. Profesore, nažalost, nemamo više vremena za ovaj razgovor. Hvala vam mnogo što ste došli i bili naš gost. Hvala i vama. Emeritus profesor dr. Kasim Trnka, ekspert za ustavno pravo, bio je sa nama.
Memorandum o saradnji potpisali su danas u Banja Luci predstavnici Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske i Naučno-istraživačkog centra za hirurgiju, transplantologiju i hematologiju iz Minska. Ovaj sporazum omogućit će jednostavnije procedure prilikom kadaveričnih transplantacija. Za sada na transplantaciju bubrega u Minsk odlaze bubrežni bolesnici iz Republike Srpske. Ovaj događaj pratio je kolega Danijel Lepir. Univerzitetsko klinički centar Republike Srpske i Naučno-istraživački centar za transplantaciju iz Minska potpisali su memorandum o saradnji koji će u narednom periodu, kako je poručeno, poboljšati život i standard pacijenata u Republici Srpskoj. Ovim memorandumom saopšteno je dodatno će se unaprijediti položaj pacijenata u Republici Srpskoj, naročito bubrežnih bolesnika, kojima će dodatno biti omogućene i olakšane procedure transplantacije u Minsku. Do sada je transplantirano 23 pacijenta koji su dobili novu priliku za život, dobili su novi bubreg, dakle 23 pacijenta iz Republike Srpske. Ovaj memorandum znači će i to da će stručnjaci iz Minska i sa Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske u narednom periodu moći da putuju u Minsk, odnosno u Banja Luku i da dodatno razmjenjuju svoja iskustva i dodatno se usavršavaju. Ono što je važno, u narednom periodu će se raditi i na polju transplantacije kada su u pitanju i drugi organi osim bubrega. Pogledajmo šta je rečeno nakon potpisivanja memoranduma. Cilj ovakve vrste posjeti je bio jutros kada smo razgovarali da sa fondovima zdravstvenog osiguranja i fondom solidarnosti za liječenje djece u inostranstvu obezbedimo lakše i operativnije procedure po pitanju upućivanja naših pacijenata upravo ne samo u centar za transplantaciju odraslih, nego i u centre za transplantaciju djece. A v našoj klinici ih vypolnjajeca najboljše količe. U našoj klinici su najbrojnije i uradi ih se oko 300. Uradimo godišnje oko 800 do 1000 operacija bubrega, oko 100 operacija, odnosno transplantacije jetre. I transplantacije poželučne žlize i mjeste spočke. I transplantacija pluća, nadbubrežne žlijezde i drugih organa. Naučno-istraživački centar za transplantaciju iz Minska prema podacima koji su saopšteni prilikom potpisivanja memoranduma je zapravo centar koji odradi najviše transplantacija na svijetu na milion stanovnika po glavi stanovnika, kako je saopšteno. Podsjetit ću i da je ovaj potpisani sporazum rezultat saradnje posjete delegacije Republike Srpske koja se nedavno desila, koji je predvodio predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Tim povodom i resorni ministar Alen Šeranić se sastao sa svojim kolegama u Minsku i zapravo taj sastanak i taj susret je rezultat potpisivanja današnjeg memoranduma o saradnji između Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske i Naučno-istraživačkog centra za transplantaciju iz Minska. Danijel Lepir, BHT1, Banja Luka. U nastavku emisije govorimo o ekonomskim temama, odnosno ekonomsko-političkim, jer i ekonomija ne može bez politike. Sa nama je Zoran Pavlović, ekonomski stručnjak. On je u našem banjolučkom studiju. Dobar vam dan, gospodine Pavloviću. Dobar dan vama i naravno našim gledalcima. Evo, posljednjih mjeseci se više pričamo o turbulencijama u politici, o ekonomiji se manje pričamo, kao i cijenama koje i dalje rastu. Istina, ne tako primjetno, ali ipak nekako i dalje vidimo da neke cijene rastu. Navikli smo se na rast cijena, međutim, moram vas pitati kako ocjenjujete trenutnu ekonomsku situaciju u zemlji. Nismo se navikli na tu nebrigu o nama, o građanima ove zemlje. Nažalost, moram potvrditi da to što ste kazali je prava istina. Mi smo još u vrijeme korone, odnosno posle korone, u početku velikih inflacija, radili na tome, odnosno inicijativa je bila i pokrenuta i usvojena u parlamentu Bosne i Hercegovine da se radi na činjenici da se smanji PDV na osnovne životne namirnice, a da se uvede PDV koji bi bio na luksuzne proizvode.
To, nažalost, nije bilo prihvaćeno na veću naroda, navodno je ugrožavalo nacionalni interes, mada ne znam čiji. I u toj cijeloj situaciji jedina je mere koje su preostale su ograničenje marži i kontrola inspekcijskih organa. Videli smo da je negde pre dve godine, krajem 2020. godine, kada su počeli da se kontrolišu maloprodajni objekti i benzinske pumpe, konstatovano je narušavanje poštovanja te norme koju su ministarstva propisala i kazne su propisane. Međutim, znate, u našem vremenu je dovoljno da zaradite u nepoštovanju tih normi, pa onda je lako platiti kaznu. Tako da u svemu tome se nastavila jedna lagana sistemska inflacija koja i kada imamo jeftinije proizvode na tržištu kao što je brašno, nije se ništa desilo na tržištu peciva i hleba koji kupujemo, zato što su opet proizvođači, odnosno pekari, rekli da je skočila cena rada, što u stvari nije neistina. Tako da kada god pogledamo, uvek imamo razlog za veće cene, intervencija države je gotovo nikakva, interes da građani bolje žive i lakše podnesu sva ta poskupljenja je vrlo mali od strane naših resornih ministarstava i entitetskih vlada i na kraju krajeva sve se završi preko leđa građana. Vidimo da je to slučaj i o kome se govori sad u federaciji sa potencijalnim povećanjem cena struje, tako da gledajući sve to čini mi se da su ljudi koji su u politici na izvršnim funkcijama potpuno zaboravili da normalan narod živi normalnim teškim životom, a oni kao izabrani dužnosnici uživaju u svim blagodetima javnog sektora jer on se finansira iz budžeta, a taj budžet opet svi mi punimo kupujući robu kroz indirektne poreze i ponešto direktnih poreza. Da. Evo, spomenuli ste tu struju. U narednom periodu moglo bi doći do poskupljenja struje. Vidjeli smo juče i nadzorni odbor elektroprivrede Bosne i Hercegovine je dao saglasnost za uvođenje takozvane blok tarifa. Prijedlog je danas upućen Regulatornoj agenciji za energiju u Federaciji Bosne i Hercegovine. Kako tumačite ovaj potez i je li uvođenje blok tarifa diskriminirajuće? Radi li se zapravo o neustavnoj mjeri koja je krajem februara ove godine pala na Ustavnom sudu Republike Srpske? Dakle, više manje ste dali kompletnu informaciju, ali ajde budemo precizni. Dakle, sistem blok tarifa je napravljen zbog toga što je to jedan od načina da se pokušaju stimulisati porodice da budu racionalnije u potrošnji. To je pogotovo važno onda kada elektrosistem, a govorimo sada o elektrosistemu u federaciji, zanemari rudnike i proizvodnju uglja koji su 80% proizvodnje električne energije. Kada pogledamo tu situaciju, sad će sva krivica ili sav teret pasti na građane. Ono što su radili u Republici Srpskoj je nešto poput ovoga što želi da uradi i elektroprivreda federacije, a to je da kategorizira potrošače na nivou ukupne potrošnje koju potrošači po jednoj istoj ceni mogu da koriste u toku mjeseca. Razlika između Republike Srpske i Federacije je u činjenici da je Federacija negde oko 260-70 kWh stavila u prvu grupu, u Republici Srpskoj je to bilo 500 kWh. Druga grupa je do 1000 i preko 1000, kod nas je u Republici Srpskoj bilo 1500 i preko 1500. Ono što je Ustavni sud osporio je prilično teško definisati od strane ekonomskog stručnjaka. Ja moram priznati da sam pokušao da razumem kategoriziranje ili razlog zašto je osporena takva uredba, ali ono što je odgovor elektroprivrede Republike Srpske je da će oni sada te kategorije nazvati po bojama, pa neće više biti kategorija 1, 2 i 3, nego će to biti plava, bela i crvena. Hoću kažem, znači formalni razlog da ipak ostanu u tom sistemu blok tarife, popularno nazvano zbog naših građana, i mislim lično da je situacija da smo zanemarili elektroprivredni sistem kao potencijal rasta i Federacije i Republike Srpske. Nažalost, odgovorna lica, a vidimo ko su sve ljudi, na kraju krajeva imamo VD direktore
koji bi trebali da obavljaju taj posao, su u situaciji da se apsolutno ne uzbuđuju što im je pada proizvodnja uglja, što im je nastao problem sa blokom 7 u Tuzli. Hoću kažem, mi smo prilično neodgovorni sa aspekta pozicija za koje smo imenovani i primamo platu. Znate, kada vi projektujete rezultat koji je negativan i onda konstatujete da imate previše podizvođača, a premalo sopstvenih radnika koji rade na poslovima koji su vam bitni, onda shvatite da su to u stvari kanali za transfer dobiti koji je onda otišao u privatne ruke. Da. Nažalost, nemamo mnogo vremena, pa vas sada molim za možda malo brže odgovore. Sada prelazimo na ove političke teme. Američke sankcije sve više stežu političare u Bosni i Hercegovini i stvari, kako vidimo, postaju ozbiljnije. Banke gase račune. Kakve posljedice očekuju pojedince, stranke i firme u vlasništvu sankcionisanih? Može li ova situacija ostaviti posljedice na bankarski sistem u Bosni i Hercegovini, na račune i depozite građana? Ja mislim da građani ne treba da budu uplašeni, jer je sistem, bankarski sistem toliko značajan, to je kao krvotok kod čoveka. Osim toga, prema nekim mojim informacijama, održan je sastanak u američkoj ambasadi između vlasnika banaka i predstavnika OPAK-a, koji su razjasnili šta je moguće i šta nije moguće, šta je kažnjivo, šta nije kažnjivo, i upozorili na konsekvence, kao što je gubitak prava korištenja kreditnih kartica koje su primarno američkog, da kažem, kapitala i firmi. S druge strane, mogućnost uskraćivanja pristupa SWIFT sistemima i tako dalje. Kazne su prilično rigorozne i siguran sam da nijedna banka neće sebi dozvoliti luksuz da ugrozi svoje poslovanje zbog jedne ili dve firme ili ne znam koliko pojedinaca. Što se tiče pojedinaca, iskustvo postoji kod gospodina Šarovića i ja savjetujem da se sasluša njegovo iskustvo koje je bilo zaista teško, jer je on bio čovjek koji je bio pod tim sankcijama i čovjek koji je ostao bez svog računa. Što se tiče firmi, tu imamo kategorije malih firmi koje više manje će morati da se zatvore jer ne mogu nastaviti da rade. Neki su me pitali šta vlasnici mogu da urade, ja sam rekao pa verovatno da prodaju firmu za, ne znam, jednu marku nekome ko će promeniti ime firmi. Tako da praktično na taj način ne bude na listi sankcionisani. Naravno da se to sve može kasnije utvrditi, ali i da to možda nije rješenje. Ali kod malih firmi je verovatnoća da će ili preživjeti ili biti zatvorene neminovnost. Da, evo kada ste naveli taj primjer, molim vas samo vrlo kratko odgovor. Dodik je najavio da će osnovati unutarnju banku koja će obavljati platne transakcije. To bi trebao biti odgovor na ugašene račune fizičkim i pravnim osobama. Tako je on rekao, je li to moguće? Sve je moguće, ali za sve treba vreme i novac. Da. Hvala mnogo što ste bili naš gost. Hvala vam. Zoran Pavlović, ekonomski stručnjak, bio je sa nama. Vrijeme je da odemo do našeg multimedijalnog deska gdje nas čeka Željana Mehmedika sa najnovijim pregledom vijesti. Željana, dobar dan. Dobar dan, Hatka, tebi i našim gledaocima.
Na sjednici Savjeta ministara Bosne i Hercegovine usvojen je program rada Savjeta ministara za period od 2024. do 2026. godine. Program je fokusiran na preporuke koje proizilaze iz izvještaja Evropske komisije za dalji evropski put Bosne i Hercegovine, kao i ispunjavanje obaveza i sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Donesena je odluka o uspostavi programa bezbjednog civilnog vazduhoplovstva Bosne i Hercegovine. Na prijedlog Ministarstva transporta i komunikacija usvojen je prijedlog memoranduma o razumijevanju između Savjeta ministara Bosne i Hercegovine i Vlade Republike Hrvatske o saradnji u oblasti stručne i savjetodavne podrške razvoju bezbjedne digitalne infrastrukture. A konačno je donesena i odluka o imenovanju Komisije za suzbijanje zloupotrebe opojnih droga. Usvojili smo program rada Vijeća ministara, to je jedan super važan dokument. Još nekoliko važnih dokumenata. Kolegu Magazinovića sam vidio malo prije da komentarše, formirana je napokon ta komisija za, kako se to kaže, tačno zove, opojne droge. Ona se zove tačno suzbijanje zloupotrebe opojnih droga. Vrlo važna komisija koja treba da prati svjetske trendove, da omogući procese. Ono također što bih htio reći je da smo danas nakon 2008. po prvi put revidirali program sigurnosti u zrakoplovstvu u Bosni i Hercegovini. Sve međunarodne konvencije, kako evropske, tako i svjetske konvencije, prije svega Čikaška konvencija, koja nas obavezuje na saradnju, međunarodnu saradnju u oblasti sigurnosti u zrakoplovstvu, mi smo napokon to uskladili i danas smo to usvojili nakon što smo uspostavili Komitet za sigurnost još krajem prošle godine. Lider HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović izrazio je očekivanje da će tokom skorih susreta s bošnjačkim i srpskim partnerima uspjeti spriječiti eskalaciju krize i blokadu Savjeta ministara Bosne i Hercegovine nakon najava vlasti Republike Srpske o toj blokadi i intervencija međunarodne zajednice. Čović se ponovo usprotivio intervencijama međunarodne zajednice i najavio da će sljedeće sedmice razgovarati s liderima stranaka koje čine vladajuću koaliciju na državnom nivou kako bi se nastavilo s evropskim reformama. Njemačka je danas negirala da pomaže u genocidu u pojasu Gaze prodajom oružja Izraelu u tužbi Nikaragve na najvišem sudu UN-a. Njemačka je jedan od najvećih izraelskih saveznika od Hamasovog napada 7. oktobra prošle godine i jedan od najvećih izraelskih snabdjevača oružjem. Nakon što je Hamas odbio primirje, Izrael je odredio datum napada na posljednje palestinsko utočište Rafu. Tačan datum nije iznesen, ali je izraelski premijer Benjamin Netanjahu u razgovoru s novim vojnim regrutima rekao da će Izrael dovršiti eliminaciju bataljona Hamasa, uključujući Rafu. Dovršit ćemo eliminaciju bataljuna Hamasa, uključujući Rafah. Ne postoji sila na svijetu koja će nas zaustaviti. Mnogo je faktora koji to pokušavaju učiniti, ali to neće pomoći, jer ovaj neprijatelj, nakon onoga što je učinio, neće to ponoviti. Nadzorni odbor Elektroprivrede Bosne i Hercegovine dao je saglasnost za uvođenje blok tarifa. Prijedlog je upućen Regulatornoj agenciji za energiju Federacije Bosne i Hercegovine, koji se o zahtjevu mora izjasniti u roku od 60 dana. Izjavio je to gostujućoj emisiji BKT1 Uživo vršilac dužnosti generalnog direktora Elektroprivrede Bosne i Hercegovine Sanel Buljubašić. To su u principu znači tri blok tarife. Prvo je blok tarifi koja je potrošena do 268 kilovat sati mjesečno. To je prašna tarifa koja je i do sad bila u nekoj zaštićenoj kategoriji. Tu imamo preko 430.000 korisnika. Odnosno, toj tarifi neće doći do poskupljenja, do povećanja bilo kakve cijene. Sljedeća tarifa znači ide od tarifa broj 2 ide od 268 do 1000 kilovat sati. I u okviru te tarife imamo znači kategoriju potrošača čiji računi 50% pa i više sežu od 50 do 80 konvertibilnih maraka i tu će povećanje neko biti od 5 do 8 konvertibilnih maraka i onda imamo tarifu sa ispod 3% potrošača koji prelaze iznad 1000 kilovat sati. Cijene nafte na svjetskom tržištu ponovo rastu, a s njima i zabrinutost građana da će doći do novih poskupljenja. Uzroci posljednjih poskupljenja nafte su eskalacija sukoba u Ukrajini, napadi na ruska energetska postrojenja, ali i situacija na Bliskom istoku.
Sve to će, poručuje energetski stručnjak Almir Bečarević, dovesti do novog rasta cijena gasa, jer se za obračun cijene gasa još primjenjuje naftna formula. Dolazi do porasta cijene nafte, barela nafte na svjetskom tržištu. Kod nas i dalje stara formula, znači ona koja je vezana za porast nafte i naftnih derivata, tako da ne znam šta neko očekuje. Mislim, ne može nafta rasta da cijena gasa pada. Mislim, to do sad taj slučaj nismo vidjeli. Na odlagalištu jalovine pogona Dubrave rudnika Kreka Tuzla došlo je do pomjeranja velike količine zemlje koja je formirala klizište, čime se potencijalno ugrožavaju ljudi i dobra u neposrednoj blizini. Na terenu su danima i pokušavaju sanirati nastali problem. Prema informacijama iz gradskog štaba civilne zaštite Živinice, za sada nema potrebe za evakuacijom mještana, ali su spremni djelovati ako bi se stanje na terenu pogoršalo. Uznemirujući izgled. Sam kad pogledate, vidite sami koja je količina zemlje ta krenula, znači to mašine rade, ali znači koliko će se uspjeti, šta će se uspjeti, znači jednostavno nisi siguran da spavaš. Neke stvari smo već spakovali, znači u slučaju nečega, znači papire, odjeću za prvu pomoć, znači to je sve spakovano da bi se moglo izaći odmah, da se izvuče živa glava. Registrirali smo 43 stambena pomoćne objekte na ovoj najužoj lokaciji djelovanja klizišta, u sklopu kojih 63 su članova domaćinstva. Na temelju tih parametara koji su ažurni i tačni, naši operativni planski dokumenti su pripremljeni za taj slučaj. Dakle, u širem obuhvatu, ovdje je naravno više desetina stambenih objekata, ima privrednih objekata. Uznemirujući izgled Jablaničkog jezera u Bosni i Hercegovini zabrinuo je građane. Fotografije inače atraktivne turističke destinacije objavilo je Udruženje za zaštitu okoliša Zeleni Neretva Konjic. Na njima se vidi cvjetanje algi koje je, objašnjavaju stručnjaci, izazvano prekomjernim ispuštanjem fosfata. BHT1 saznaje da je na terenu bila inspekcija. Stanje na terenu prati i Agencija za vodno područje Jadranskog mora. Ja imam također informaciju da su inspekcije bile na terenu, oni obavljaju svoj posao. U pitanju je cvjetanje algi i ja se nadam da ćemo uskoro imati odgovor zašto se to događa. Šta bi mogao biti uzrok? Uzrok je u principu fosfor, znači izvor fosfora. Fosfor može da dođe iz vještačkih đubriva, deterđenata koji se koriste u domaćinstvima, ali u principu treba da se nađe primarni izvor odakle to dolazi. Toliko o vijestima, vidimo se u Dnevniku u 19 časova. Do tada, doviđenja. Dragi građani i građanke, od 1. marta nastavlja se naplata RTV takse. Na računima Elektroprivrede BiH ponovo će biti iskazana RTV taksa kojom omogućavate neometan rad radiotelevizije Bosne i Hercegovine. Hvala što plaćate RTV taksu. Vrijeme je da čujemo kakvo je stanje na cestama u Bosni i Hercegovini i graničnim prijelazima. U informativnom centru BiH-a je Bisera Hašimbegović. Bisera, dobar dan. Dobar dan, Hatka, vama, naravno vašim gledateljima. Pa u posljednjih sat do dva izrazito pojačana frekvencija saobraćaja u mnogim gradskim zonama. Evo, izdvojit ću kanton Sarajevo, vozači prijavljuju na brojnim dionicama u kantonu Sarajevo duge kolone vozila, predpraznična atmosfera i svakako molimo vozače da imaju strpljenja, da budu oprezni, drže odstojanje između vozila i izbjegavaju rizična preticanja. U toku su radovi na sanaciji klizišta na magistralnom putu Tarčin-Konjic, saobraćaj je regulisan semaforima uz neizmjenično propuštanje vozila. I dalje je zbog oštećenja mosta na magistralnom putu Rogatica-Ustiprača na snazi zabrana saobraćanja za vozila preko 12 tona. Spor je zbog radova, saobraća se na putnim pravcima Jelaj-Doboh, Dobro polje-Miljevina, Travnik-Donji-Vakuf, Jablanica-Potoci, Bijeljina-Rača, a u toku su radovi u Sarajevu na tranzitu na potezu od Bistrika prema Vracama.
Trenutno su duge kolone putničkih vozila na graničnim prelazima na ulazu u našu zemlju, izdvojući granične prelaze Velika Kladuša, Gradina, Bosanska Gradiška i Bosanski Brod. Od jučer je zbog sanacije zatvoren za vozila preko 5 tona granični prelaz Karakaj kod Zvornika, pa vozila teretna preko 5 tona se usmjeravaju na granične prelaze Bratunac ili Rača, dok autobusi mogu koristiti granični prelaz Šepak. A povodom Ramazanskog bajrama večeras od ponoći do četvrtka 11.4. do ponoći na snazi će biti zabrana prevoza za eksplozivne materije na teritoriji Federacije Bosne i Hercegovine. Naravno, više informacije vozači uvijek mogu doznati pozivom na naš broj 1325 za one kojima zatreba pomoć na cesti 1282. U sretnu i sigurnu vožnju, toliko u ovom javljanju iz Bihamka. Sada na ovim informacijama. Međunarodni sajam privrede Mostar 2024 bit će održan od 16. do 20. aprila. Na sajamskoj priredbi učestvovaće više od 800 izlagača iz 30 zemalja. Zemlja partner je Republika Hrvatska, a sajam će otvoriti hrvatski premijer Andrej Plenković. Slikom ćemo sada do našeg mostarskog studija i naše Sanele Gaković i njenog gosta. Sanela, dobar dan. Svi sajamski kapaciteti su već više od 2 mjeseca popunjeni prijavama izlagača, a pripreme za svečano otvaranje sajma polako se privode kraju. Sa nama u studiju je Oliver Cvitković, glasnogovornik Međunarodnog sajma privrede. Gospodine Cvitkoviću, možete nam malo nešto više reći o samim pripremama? Još je manje od 1 dan ostalo do svečane ceremonije otvorenja 25. jubilarnog Međunarodnog sajma gospodarstva. Taj događaj utorak u 11 sati je uistinu svečan i on je sam po sebi velik, bez obzira na ostatak sajma, znači tamo nam dolaze visoka izaslanstva i politička i gospodarska, brojni posjetitelji. Bude uistinu jedna prava svečanost, bude jedno i 300 medijskih kuća koji pošalju jednu lijepu sliku iz Mostara. Evo vidite, i vrijeme nas služi, bit će nam uistinu lijepo tada proljeće u Mostaru, mostarski sajam, kad vidite sliku sajma, uvijek vam padne na pamet ta gungula, ta druženje, nekako ljudi se dogovaraju, znači neki optimizam se širi i po Mostaru, dosta nam je više ovih ružnih vijesti sa svih strana. Tako da mostarski sajam dođe kao neka oaza, neću reći optimizma, ali eto, bar malo daška svjetlosti u tmurnu našu svakodnevicu. Eto, drago nam je što će recimo taj prvi dan biti i promotivni let između Beograda i Mostara otvoren, da će nam stići visoko izaslanstvo iz Republike Srbije i naravno iz Republike Hrvatske, koji je ovogodišnji zemlja partner. Očekujemo naravno dolazak predsjednika Vlade Republike Hrvatske Andreja Plenkovića da i otvori ovogodišnji sajam kako i priliči zemlji partneru. I eto, pozvao bih, iskoristio priliku za sve vaše gledatelje, ukoliko mogu da dođe, da nam se pridruže. Već sam u najavi kazala da su sajamski kapaciteti popunjeni. Koliko će tačno izlagača biti na sajmu? Pa gledajte, kapaciteti mostarskog sajma su oko 30.000 metara četvornih i mi se nismo širili. Znači, svake godine mi imamo full kapacitete popunjene, to je plafon 700-800 izlagača. Ove godine je to malo veći broj, imamo dolaze na 30 zemalja, već sam rekao, ali gro je naših domaćih. Znači, domaći privrednika koji će se ove godine predstaviti na sajmu, zemlje partnera, naravno, i ostali zemalja regije. I eto, oko 800 izlagača. Možete li nam reći iz kojih zemalja dolaze? Pa gledajte, uglavnom su to zemlje koji su nama ranije bili zemlje partneri, kao što su Mađarska, Italija, Srbija, zemlje okruženja Kina, Turska, Izrael i tako dalje. Malo prije ste rekli da su na Međunarodnom sajmu najviše zastupljeni izlagači iz naše zemlje. Koliko to ima značaja za naše privrednike? Pa da, to je taj dodana vrijednost mostarskog sajma, nije samo izlog. Mislim, ko će doći samo za izlog? Ljudi žele čuti informaciju. Recimo, ako se Violeta ove godine predstavlja novu ambalažu, imate priliku da je predstavi svim svojim klijentima kako će izgledati novi. To je interesantno ljudima da vide. Može se to sve naravno i online i preko društvenih mreža, ali taj izrani kontakt ljudi, oči u oči, stisak ruke, pa nešto da oprobamo kako izgleda, sjesti u vozilo,
da znamo šta kupujemo, je li tako, kako pilu. I tako da je ovaj sajam od velike koristi domaćim privrednicima, nakon njega se potpiše dosta stvarno poslovnih ugovora. Mi jesmo u nekoj, kao uvijek, socijalnoj krizi, imamo ali činjenica je da se radi nešto oko nas. Uvijek se nešto radi, neko nešto proizvodi i svi ti proizvođači vole da se na Mostarskom sajmu izlažu zato što su tu svi njihovi potencijalni klijenti, jel tako? Tako je, ove godine imam veliki interes banaka. Hoće i oni da se približe svojim klijentima. Nema banke u Bosni i Hercegovini, ja mislim, koja nije uzela štand na Mostarskom sajmu osiguravajuće kuće. A od IT kompanijama da ne govorim. Znači, drago nam je da smo se pozicionirali kao najznačajniji sajam u Bosni i Hercegovini, da ovaj trok u Dubrovnik, Split, Sarajevo gravitira u Mostarskom sajmu, da imamo i zračnu luku i autocestu i magistralu, tako da je onome vrlo lako doći na Mostarski sajam koji se nalazi u južnom dijelu grada i dovesti robu i šlepere ako treba i tako dalje. Uistinu jedna dobra infrastruktura da možemo graditi temelje. Nažalost, eto, protekle godine korona krize i svih ovih stvari, mi smo se faktički bili na rubu gašenja, 2 godine nismo radili, ali evo, izvukli smo se, nekako smo postali, kako bih rekao, ono, neću reći oficijalno brend, ali kao simbol nekog grada. Jer ovo je sajam svih nas u Mostaru, znači svih ljudi, bez obzira ko smo i što smo, svi tu izlažemo, svi tu družimo i svima nam je stalo da u naš grad dođe što više posjetitelja, da se popune naši hotelski kapaciteti, privatni smještaj, da ti ljudi negdje ručaju, pojedu nešto uspog gorivo, kupuje se vrijeme, jer tako svi nam je to interes i svi neizravno imamo bar neke malo koristi od ovoga što se događa. 25 je jubilarni međunarodni sajam privrede. Kako je to izgledalo na samom početku? Pa nevjerojatno, eto, ko da se proljeće zalijepi za proljeće, mislim, svak 25 godina to je prošlo kao trepta oka. Te sajamske manifestacije u stvari u Hercegovini su prvo održavane u Neumu. Ne znam, sjećate li se vi, bile su to neke male izložbice. Ali se javila potreba za malo većim, znači postoji interes i izabrali smo naravno Mostar kao kulturno, gospodarsko i političko središte Hercegovine. Rasli smo, krajem 90. smo znači počeli kao međunarodni sajam i evo danas slavimo 25. jubilej. Ma ogroman je stvarno onaj, mislim, ne glupo je da ja pričam kao glasnogovornik sajma, ali evo ako ljudi nisu onaj do sada bili svjesni koliko smo uradili za ovaj grad, ovu regiju, jer imamo negdje računicu tamo da od 10 konvertibilnih maraka koje se potroše u slopu sajma, samo sajma ostane 1 marka, 9 ide grad. E, toliki omjer koristi Mostarskog sajma za ovaj grad. Vratimo se na konferencijski dio sajma. Koje su sve konferencije planirane da se održe? Pa sad je, mislim, to su na desetine konferencija, znači ljudi su zainteresirani, tu su prije svega ti B2B susreti gdje se firme dogovaraju već mjesecima kad će se susresti Bugarska, Grčki predstavnici, Jadransko-Jonske regije, Europske unije. Pošto je Hrvatska zemlja partner ove godine, evo istaknut ću samo da je težišna tema, znači evropske perspektive Bosne i Hercegovine. Tu će se najviše razgovarati o tim stvarima. Jer Bosna i Hercegovina, koliko sam ja mogao skontati iz materijala koji su nam ponudili, morat će oformiti jedan stručni tim ljudi za ove sad pregovore. Mi moramo imati ljude koji će znati razgovarati kako će provesti ono što se od njih zahtjeva. Mislim da tu ovi političari i gospodarstvenici iz Republike Hrvatske mogu dosta pomoći. Tako da će ti paneli uistinu biti od koristi i moći će se pratiti uživo, naravno, i online već sve rezervacije popunjene. 16. aprila je svečano otvaranje sajma. U 11 sati, tu će biti guže, uistinu očekujemo veliki broj izaslanika, ali svaki drugi dan je, znači, od 10.30 do 18.30 na večer. Pozivam, evo, koristim priliku sve naše sugrađane, sve građane Bosne i Hercegovine da dođu. Pored ekonomskog dijela Međunarodnog sajma privrede, organizatori su pripremili i bogat popratni program. Pa naravno, ove godine, 25 godina sajma, morali smo malo i kulture i zabave pripremiti za sve posjetitelje. Biće uistinu na našoj središnjoj pozornici u paviljonu broj 1 dosta zabavnih događaja od modnih revija, biće nastupi pjevača, makeovera, raznih čudesa, ono za svakoga
što bi se reklo. Bit će naravno i bogat i gastronomski, kulinarski program, noćice će nešto. Vino, naravno, obavezno, vidite, nisam to spomenuo, da će onaj biti dodjela nagrada najboljim vinarima naše tradicionalne manifestacije u sklopu sajma turizma gdje promoviramo naše ljepote. Imao bi sad danima pričati šta ćemo, ali ukratko, bit će puno događanja, za svakoga će biti nešto i za škole, i za đake, i za ozbiljne ljude poslovne. Dođite, uvjerite se i budite nam dragi gosti. Gospodine Cvitkoviću, hvala vam na gostovanju u našoj emisiji. Za BHT1 govorio je gospodin Oliver Cvitković, glasnogovornik Međunarodnog sajma privrede. Toliko iz mostarskog studija. Vanjsko-politički magazin Global gledajte večeras od 20 sati. Kratak sadržaj donosi Sanita Lisak i Jusuf Begović. Poštovani gledalci, BHT1 uživo lijep pozdrav. U večerašnjem Globalu možete gledati kakva je situacija u Gazi pola godine od početka rata. Jesu li izgubljene sve nade u pronalaženju rješenja za okončanje rata? O tome razgovaramo sa Robertom Barićem, profesorom na Fakultetu političkih znanosti u Zagrebu. Prošle sedmice NATO je obilježio 75 godina postojanja, sa kojim izazovima se suočava najveći vojni savez na svijetu. Kakvi su odnosi među saveznicima? Je li Rusija najveći problem? Gost Globala o ovoj temi je Denis Hadžević, direktor Centra za sigurnosne studije. U Globalu govorimo još i o reformi njemačke vojske i predsjedničkim izborima u Slovačkoj. Budite uz BHT1 i Global od 20 sati. Reisul Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović muslimanima u Bosni i Hercegovini i dijaspori uputio je danas poruku povodom nastupajućeg Ramazanskog bajrama. Evo šta je kazao. Danas se opraštamo s Ramazanom, mjesecom posta i visokih duhovnih vrijednosti. Ispraćamo ga s tugom u srcu, ali i s radošću, jer smo se trudili dati mu njegovo pravo. On nam je donio mnogo vidljivih i nevidljivih blagodati i približio nas dragome Bogu, izvoru sveg postojanja. Molim uzvišenog Allaha da nam primi sva naša ramazanska nastojanja i blagoslovi njihove učinke na oba svijeta. Sutra je, braćo i sestre, Bajram, praznik radosti. Provodimo ga veselog lica i otvorenog srca sa svojim porodicama, rodbinom, prijateljima i komšijama. Neka Bajramskom radošću budu obuhvaćeni svi. S dovom se sjetimo i braće i sestara u Gazi, Ukrajini i svugdje u svijetu koji trpe veliku nepravdu i bol i suočavaju se sa nezamislivim patnjama. Čuvajmo dostojanstvo i svetost Bajrama. Neka njegovo dostojanstvo ne ruše neprilični sadržaj. Svim muslimanima i muslimankama u Bosni i Hercegovini čestitam nastupajuće dane Ramazanskog Bajrama. Posebne čestitke upućujem braći i sestrama u našem Sandžaku, Srbiji, Hrvatskoj, Sloveniji, na Kosovu, u Crnoj Gori, Sjevernoj Makedoniji i bošnjačkoj dijaspori, te svim muslimanima i muslimankama u svijetu. Bajram Šerif Mubarek Olsu. I pred kraj emisije pogledajte kako nas vrijeme očekuje. Stigli smo do kraja današnjeg izdanja emisije BHT1 Uživo. Hvala što ste bili sa nama. Učinite to i sutra. Doviđenja.